10 dana u banji, besplatno, o trošku države. Mogućnost je koju imaju naši penzioneri. Ovaj program traje godinama, a mnogi od penzionera već su ovu šansu koristili. Pa bio sam prošle godine u Junaković banji, bilo je odlično, lepo. I opet bi išao, ali nemam pravo sad da idem besplatno. Kad bude bilo, budem živ, potrudit ću se da idem opet. Pravo na takozvanu besplatnu banju, odnosno boravak u banji preko PIO fonda, može se ostvariti svake šeste godine. Bio sam u banji u Kanjiži pre 5 godina, sve je besplatno i sve je dobro i sad imam pravo sljedeće godine idem ponovno. Ove godine za besplatni boravak u srpskim banjama prijavilo se preko 350 penzionera u Rumi, ali samo 78 će ovo pravo i ostvariti. Ovdje se sad ne zna sa sigurnosti ko ide, recimo ima starosni 47, do 47 je podvučeno, a od toga kad bude ponovo se vratilo u PIO fond na osnovu prigovora i ostalih procedura, možda se desi da neko sa tog spiska ne ide, nego neko drugi da ide. Znači nije sigurno da će ići u penziju dok ne dođe povratni spisak PIO fonda. Tamo imaju 3 člana komisije i lekar koji određuju na osnovu zahteva koji bi banju želeli da koriste. Babić navodi da ukoliko nekog nema na spisku ili nije zadovoljan odlukom, ima pravo žalbe od sutra do 19. juna. Konačni rezultati očekuju se oko 1. jula.